previše umorim, jer obećavam ja poslednja priča, mi to nikad. Svi znamo da je bojaznost globalan problem, da je preko 2 milijarde ljudi bojazno i da se taj trend povećava u poslednjih 20 godina. Samo u Americi je trećina odraslih bojazno, svako peto dete, i postoje podaci da Amerikanci preko 147 milijardi dolara godišnje troše, što na prevenciju, što na lečenje same bojaznosti i njenih posledica. Svi znamo za indeks telesne mase i za njegovu klasifikaciju. Od slabe uklanjenosti, kada je body mass index ispod 18,5, normalna uklanjenost do 24,9, prekomerna uklanjenost do 30, preko 30 ide bojaznost prvog, drugog i trećeg stepena. Primetit ćete kako body mass index raste, tako raste rizik za oboljevanje sa jedne strane i naravno za posledice koje to vuče sa sobom. Ono što ćemo pokušati danas u kratkim crtama da načnemo kao temu, to je jedan fenomen koji već duže vreme zbunjuje naučnu javnost. To se vidi po mnogo drugim radovima koji su objavljivani godinama u eminentnim časopisima kako iz oblasti kardiologije, tako i iz oblasti endokrinologije. Šta je u stvari paradoks bojaznosti? To je u stvari jedan fenomen gde naučnicima ni svima nama nije jasno zbog čega bojazniji ljudi u nekim hroničnim bolestima imaju bolju prognozu, odnosno manji mortalitet nego osobe koje su vitke. Svi znamo posledice bojaznosti po zdravlje. Praćeni su vrlo očiglednim dokazima i mnogobrojnim studijama. Međutim, naročito poslednjih godina brojne studije su pokazali da pacijenti, naročito u starijem životnom toku, imaju korist od veće telesne težine. Odnosno, primećeno je da kod nekih hroničnih oboljenja bolesni pacijenti imaju manju stopu kako ukupnog, tako i kardiovaskularnog mortaliteta u poređenju sa osobama normalnog body mass indeksa i to je poznato kao paradoks bojaznosti. On je opisan prvi put 1999. godine i to kod bojaznih hemodijaliznih pacijenata, kasnije kod osoba sa srčnom slabošću, sa perifernom arterijskom bolešću, kod dijabetičara, a ono što ćemo mi pokušati danas da objasnimo, to je veza i mesto paradoksa bojaznosti u ishemijskoj bolesti srca. Jedna ovaj američka meta-analiza koja je sprovedena pre više godina na preko 218.000 pacijenata je pokazala da bojazni pacijenti imaju 30-40 manju smrtnost u poređenju sa pacijentima koji imaju normalnu težinu. Period praćenja je bio do 3 godine i na ogromnom broju pacijenta. Slične podatke su dobili Šveđani koji su iz svog registra izvukli pacijente nakon koronarne angiografije i prosto posmatrali kakav je njihov mortalitet. Takođe je utvrđeno da pacijenti sa prekomernom težinom duže žive u odnosu na pacijente sa normalnom telesnom težinom. Mane ovih meta-analiza i studija su bile što nije bilo diferencijacije prema tipu srčanog udara, nego se posmatra ukupni mortalitet i kardiovaskularni mortalitet bez obzira na vrstu infarkta i fokus je bio uglavnom na starije pacijente sa non-stemi srčanog udara. Jedna od studija koja je objavljena ove godine u European Heart Journalu se odnosila na pacijente sa stemi infarktom. Podaci su uzeti iz američkog registra i bila je ogromna. U početku je u samo posmatranje ušlo preko 80.000 pacijenata, ali kada su se skinuli što isključujući kriterijumi na kraju, finalna analizirana populacija je bila skoro 20.000 pacijenata iz 503 američke bolnice, a period praćenja je bio od januara 2007. do decembra 2011. godine. Prosečna starost pacijenata je bila 62 godine. Primetit ćete da nakon 30 dana od praćenja same studije, bojazni pacijenti sa klasom 1 bojaznosti, a to je body mass index od 30 do 34,9 su imali najmanji mortalitet. Isto to odmah za njima su bili pacijenti koji su umereni bojazni, odnosno sa body mass indexom od 25 do 30, a nažalost najmanju stopu preživljavanja pacijenti koji su imali normalnu telesnu težinu. Ono što su oni pretpostavili na kraju ove studije je bilo u stvari da stariji pacijenti sa starijim sistemom infarktom i normalnom telesnom težinom ili ekstremnom bojaznošću imaju lošiju prognozu nego pacijenti sa povećanom težinom ili umerenom bojaznošću. Druga studija koja je analizirala ovaj problem, takođe objavljena 2017. godine u američkom časopisu, pokušavala je da dovede u vezu body mass index sa stopom preživljavanja nakon PCI procedura. Grupa autora je stvari želela ovo da ispita u novijoj PCI
prakse, računajući na to da se liječenje unapređuje, menja savremenim tehnikama i uz novije generacije stentova. Period praćenja je bio 8 godina i to od 2005. do 2013. godine i uključeno je preko 345.000 pacijenata. Istraživači su analizirali mortalitet nakon 30 dana, nakon jedne i nakon 5 godina od PCI procedure. U kratkoročnom periodu, odnosno preživljavanje nakon 30 dana, najbolje je bilo kod pacijenata čija je body mass index bio od 25 do 30 i preko 30. Nažalost, najveći mortalitet su imali slabije uhranjeni pacijenti sa body mass indexom ispod 18,5. Nakon godinu dana, oni koji su umreli teški, imali su manji rizik za 30%, bojazni za 27% u odnosu na pacijente sa normalnom body mass indexom, a nakon 5 godina sličan podatak, samo što kod jače uhranjenih 22%, a kod bojazni 12%, poređenje sa spiranovicima, čak body mass index bio u granicama normalno. Važno je napomenuti da su ove studije primijetili da manji rizik od mortaliteta je postoji među svim grupama kada je u pitanju ovaj koronarna bolest i kod stabilne i nestabilne angine i kod non-stemi i stemi srčanog udara. Dolazimo do jednog velikog pitanja koje nije rešeno ni dan danas. To je šta je to u stvari paradoks bojaznosti? Samo statistička varka ili realna činjenica? Skeptici, kritičari ovog fenomena bi rekli sledeće. Prvo, sve studije koje su rađene na paradoksu bojaznosti su bile retrospektivnog tipa. Nijedna od tih studija nije uzimala paradoks bojaznosti kao primarni cilj, nisu uključene sve relevantne varijable, niti je uzimano obzir faktički body mass index pre samog istraživanja. Uglavnom se odnosilo na stariju populaciju, body mass index je u stvari bio jedini indikator koji je posmatran. Znači ovim struka, ovim kukova, njihov odnos je posmatran u vrlo malom broju studija i pušenje, što smo čuli više puta danas, nije uzimano kao faktor rizika ni u jednoj od ovih studija. E sad, oni koji se bave ovom problematikom bi rekli da je paradoks bojaznosti u stvari realna činjenica. Čime oni pokušavaju da opravdaju taj svoj stav i svoje mišljenje? To je da prvo pacijenti sa većim body mass indexom smatra se da dobijaju intenzivniju terapiju u poređenju sa pacijentima manje telesne mase, a potpuno istog životnog doba. Takođe, sami pacijenti sa body mass indexom nisu adekvatno kategorisani. To znači da sam body mass index ne može ne razlikuje adekvatno mišićnu masu i masu masnog tkiva. Tako da je moguće da je u stvari prognoza koja je bolja kod onih pacijenata koji imaju veću mišićnu masu, a ne u stvari veći postupak masnog tkiva. Postoji neke metaboličke hipoteze koje pokušavaju da objasne ovaj fenomen, a to je recimo da manja produkcija tromboksana A2 kod gojaznih osoba, kao moćni aktivator trombocita, ili sa druge strane moguća uključenost hormona grelin ili hormona gladi koji reguliše unos hrane. 2016. godine tim naučnika sa univerziteta u Michiganu eksperimentima na ćelijama pokušao da pokaže zašto masne ćelije duže žive. Oni smatraju da masne ćelije nemaju defekte u rastu kao ćelije sa manjim sadržajem masti, pa su zato rezistentnije na stres iz okruženja. Kao moguće objašnjenje, oni su u stvari ponudili ulogu enzima 3-acetilglicerola koji po tvrdnjama autora ima veze sa boljim preživljavanjem samih masnih ćelija. Rešavanje paradoksa bojaznosti je još uvek daleko od kraja, ali ovo postojeće istraživanje nam nudi u stvari moguća rješenja ovog fenomena koji već dosta dugo zbunjuje stručnu javnost. Ili je ipak samo pitanje statistička varka. Ono što bih ja zaključila na kraju ovog predavanja je to da bez bliže savesti, posle ovako iscrpne sesije, možemo otići na neki podrač. Hvala vam na pažnju.